Taj gradačac ne zna čovjek kako da mu naudi, osim da ponovo u njega dođe, da ga ponovo vidi i zavoli, da nikada ne sazna zašto je to tako. Svojevremeno je napisao poznati bosansko-hercegovački pisac Alija Isaković. U starom gradu gradačac se na veličanstven način prepliću ljepote prirode i tradicije koja u sebi nosi skriveni dašak historije. Građevinski poduhvati starih majstora su impresivni, ali svu ljepotu graditeljstva ujedinjuje stara kula koju su gradili Slaveni, Rimljani, Turci i Bosanci. Stanovnici gradačca Bijelu kulu zovu gradinom, dok historijski podaci govore o građevini koju je napravio znameniti Husein Kapetan Gradaščević, čovjek koji je postao prepoznatljiv simbol grada i cijele Bosne. Husein Kapetan Gradaščević, zmaj od Bosne, kako se najčešće sam nazivao i potpisivao, rođen je u Gradačcu 1802. godine. U čuvenom razgovoru sa turskim Beglerbegom koji mu je rekao: "Nema više Bosne, a neće biti ni Bošnjaka, Huseine, gineš za državu koja nikada nije postojala niti će." Husein Kapetan Gradaščević mu je odgovorio: "Ima Bosne, Beglerbeže, i Bošnjaka u njoj. Bili su prije vas i ako Bog da, bit će i poslije vas." Od dolaska na čelo gradačačke kapetanije 1820. do izbijanja ustanka 1831. godine, Husein Kapetan se najznačajnijim dijelom bavio izgradnjom raznih građevina u svojoj kapetaniji. Najznačajniji objekat koji je Husein Kapetan izgradio svakako je Potkupolna džamija, koja i danas spada među najljepše izgrađene džamije u Bosni, sa jednom od najvitkijih kamenih munara. Najmlađa Sahat kula u Bosni i Hercegovini, izgrađena 1824. godine, je djelo Husein Kapetana. Ipak, najveće bogatstvo ovog malog grada u Posavini su njegovi ljudi, koji su svojim radom i djelima utjecali na historiju Bosne i Hercegovine.